Završen je prijem prijava za mesta u studentskim domovima za studente prve godine studija i objavljena preliminarna lista na kojoj studenti mogu da saznaju koliko njih je konkurisalo i kako su izbodovani. U vodiču koji je deljen studentima i koji se nalazi na sajtu studentskog centra Novi Sad, brucoši su mogli da prouče ključ za bodovanje i provere da li su ispravno bodovani. Ukoliko uoče bilo kakvu grešku, imaju rok od 8 dana za žalbu. Brucoše još čeka konačna rang lista koja će biti objavljena 24. septembra. Osim sajta studentskog centra Novi Sad na kojem je objavljena preliminarna lista, studenti je mogu pogledati i na oglasnim tablama fakulteta i visokih škola. Tu nije kraj za one koji se nađu ispod crte, a pripadaju nekoj od osjetljivih društvenih grupa. Tada počinje da teče rok od 8 dana za predaju zahteva. Ovim zahtevima studenti pripadnici osjetljivih društvenih grupa zahtevaju od nas da budu ponovo rangirani ovog puta kao pripadnici ovih grupa. U ove grupe spadaju studenti koji primaju stalnu socijalnu pomoć, zatim studenti bez jednog roditelja, bez oba roditelja, studenti sa invaliditetom, ima još grupa. Studenti viših godina prvog stepena studija i studenti drugog i trećeg stepena studija od 16. septembra mogu da konkurišu za smeštaj u studentske domove i počnu da predaju svoje prijave za konkurs koji traje do 31. oktobra. Ono što je važno za njih jeste da ostanu na budžetu i da upišu naredni stepen studija. Potrebnu dokumentaciju, informacije o potrebnoj dokumentaciji mogu da pronađu na našem sajtu. Ono osnovno što je svima potrebno, to je naša prijava na konkurs koju overavaju i popunjavaju na svom fakultetu i prihodi po članu porodice za prvih 6 meseci tekuće godine. Studenti master i doktorskih studija još donose uverenje o prethodno završenim stepenima studija i potvrdu iz Nacionalne službe za zapošljavanje da nisu u radnom odnosu. Ukupno se prijavilo 999 brucoša, a mesta će dobiti oko 300. Ukupan smeštajni kapacitet studentskog centra Novi Sad je 3064 mesta, od toga 208 je u studentskim domovima u Zrenjaninu, a 143 mesta u Somboru.